U memorialnom centru Kapija u Tuzli predstavljen je projekat izrade virtuelne šetnje kroz centar, a koji su realizovali Centar za kulturu Tuzla, Udruženje građana, multimedijalna produkcija Fish Eye Media Tuzla, virtuelna platforma gradskog vodiča City Guide i RTV 7 Tuzla. O projektu govori Mirza Korlatović, VD direktor Centara za kulturu Tuzla. Nakon 7 dana od dana otvaranja centra mi puštamo zvanično virtuelnu šetnju kroz memorialni centar. Ta virtuelna šetnja govori, znači, bukvalno svi oni koji nisu u mogućnosti fizički da dođu u memorialni centar, moći će se prošetati kroz memorialni centar putem svojih mobilnih telefona, laptopa, tablet uređaja i svega ostalo. Pored te virtuelne šetnje, postavljena je kompletna dokumentaciona arhivska građa koja se nalazi u memorialnom centru trenutno. Aplikacija za pregled virtuelne šetnje nije potrebna nikakva, dovoljna je, znači, samo da imate laptop, tablet ili mobilni telefon. Ja bih također želio da iskoristim ovu priliku da kompletan ovaj projekat, znači, na kojem se radi već neki mjesec dana, nije bilo moguće uraditi bez partnera koji je u ovom slučaju Udruženje građana Fish Eye Media Centar. I također želio bih da iskoristim priliku da se zahvalim predsjedniku udruženja Denisu Bašiću, bez kojeg ova virtuelna prezentacija ne bi ugledala svjetlo dana. Prije nekoliko sedmica na poziv prijatelja i kolega iz Centra za kulturu ovdje u Tuzli sam dobio poziv da učestvujem u projektu realizacije, vizualizacije memorialnog centra Kapija. Sam taj poziv je izazvao veliku dozu emocija u meni, pošto sam ja dijete koje je bilo taj dan na Kapiji. Svom pukom srećom se nalazim sada ovdje sa vama. Nažalost, naši prijatelji nisu mogućnosti i bez imalo dvojbe sam odlučio da uđem u realizaciju ovog projekta za koji nam je bilo potrebno nekoliko sedmica. A što se tiče samog projekta, učestvovalo je negdje oko 10 ljudi. Intenzivno smo radili i razmjenjivali poruke i informacije svakodnevno. I iskreno se nadam da ova virtualna prezentacija koju smo sklopili, tako da kažem, će se dopasti svima. Apsolutno je besplatna, možete sa bilo kojeg uređaja putem interneta prići i pogledati apsolutno najveću databazu koja je stvorena, a direktno se tiče ovog memorialnog centra. Sve su ovo moji prijatelji koji sam ja vidio tu noć. Nažalost, kao što sam rekao, više nisu sa nama, ali dali smo maksimum od sebe da pokušamo da napravimo jedan mali prezentacijski dio, da oni žive vječno sa nama. U planu je da u narednom periodu platforma bude proširena i nadograđena sa virtuelnom šetnjom kroz aleju na Slanoj banji, gdje su žrtve zločina na Kapiji sahranjene, kaže Bašić. Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović izrazio je veliku zahvalnost Denisu Bašiću za ovaj projekat, kao i Centru za kulturu Tuzla. Mi smo u povodu otvaranja, na dan otvaranja memorialnog centra, najavili da je sljedeća faza korištenje informacijono-komunikacijonih tehnologija na način da ljudi iz cijeloga svijeta mogu da vide ovo što mi vidimo koji smo fizički ovdje u memorialnom centru. I tu sam zahvalan Denisu Bašiću koji je to uradio kao donaciju memorialnom centru. A ne radi to niko bolje od njega. Dakle, vrijedna donacija. I naravno, našem Centru za kulturu, gdje se već vidi jedan neprekidni rad i trud i razvoj i razvijanje ovoga memorialnog centra. On će tako obaviti svoju funkciju. Nama je stalo da njegujemo pijetet prema žrtvama, nevinim žrtvama, i da čuvamo istinu o tragediji, jer istinu neprekidno, naročito iz beogradskog režima, pokušavaju promijeniti, iskriviti, slagati. Istina je, dakle, jača od laži, ali samo pod uslovom da je mi adekvatno njegujemo i prezentiramo. Svi oni koji žele, znači, da pogledaju virtuelnu šetnju kroz memorialni centar, to mogu učiniti tako što će otići na web stranicu Centra za kulturu Tuzla, na kojem se ova virtuelna šetnja nalazi. Virtuelna šetnja se također nalazi i na stranici cityguide360.ba. Očekujemo u skorije vrijeme da bude postavljena i na web stranicu Turističke zajednice grada Tuzla.
Podsjećamo, Memorijalni centar Kapija je dokumentacioni centar o nevinim žrtvama koje su 25. maja 1995. godine stradale u centru Tuzle na Kapiji. Granatom ispaljenom sa agresorskih položaja na Ozrenu ubijena je 71 mlada osoba, a ranjeno oko 200 osoba, uglavnom djevojaka i mladića. Zločin na Kapiji je najveća tragedija u historiji Tuzle.